Danas ćete vidjeti autoslalom gdje su došli svi da okušaju svoju sreću, jer svi su policajci vozači, mislim svi su baš vozači, a mi ćemo se potruditi da im omogućimo da dokažu malo bolje vještine od klasične vožnje. Ovo nam je drugi put da smo ovdje, prošle godine smo bili prvi put i ove godine imamo izuzetnu čast i zadovoljstvo da se bratimimo, odnosno potpisujemo tu povelju o saradnji, bratimljenju kako god već, sa regionalnim klubom Bijeljina. Ta saradnja podrazumijeva veoma široku lepezu, znači od profesionalne saradnje, humanitarne, sportske, kulturne, znači potpisivanjem te saradnje svi uslovi koji važe u Srbiji za našu regiju, važeće i za regiju Bijeljina, a isto tako je i u Bosni će važiti za nas. Sljedeći neku saradnju, eto, napomenuo bih da davne 2008. godine grad Kruševac, odakle ja potičem, i grad Bijeljina su potpisali tu povelju o bratimljenju. I eto, i tako se rodila ideja da mi, nastavljajući tu saradnju, i mi danas, odnosno večeras, potpišemo povelju o bratimljenju sa regijom domaćom, odnosno regionalnim klubom Bijeljina.